Kompanija DMD Delta jedan je od vodećih distributera robe široke potrošnje na tržištu Crne Gore. Predstavlja sinonim za moderni distributivni servis koji objedinjuje usluge prodaje, brand menadžmenta, logistike i merchandisinga. DMD Delta, kao članica Delta Holdinga, od svog osnivanja 2001. godine na tržištu Crne Gore nastoji da bude prepoznata kao pouzdan partner u oblasti distribucije robe svim svojim principalima i kupcima, kao i državnim institucijama i društvenoj zajednici sa kojima sarađuje. Osnivanjem ćerke firme Delta Transportni sistem, koja se bavi pružanjem kompletnih logističkih usluga, tržištu smo ponudili kvalitetan i potpun distributivno-logistički servis na jednom mjestu, što uz već prepoznat kvalitet u našem radu predstavlja veliku prednost za sve naše sadašnje i buduće partnere. DMD Delta posluje kako sa svjetski poznatim kompanijama, tako i sa značajnim kompanijama koje svoje poslovanje realizuju u regionu. Potvrdu uspješnog poslovanja svakako predstavlja dugogodišnja saradnja sa nizom kompanija, ali i kontinuirano širenje portfolija. Naša kompanija je, pored izvrsnosti u distribuciji, od strane naših principala prepoznata i kao istinski partner u biznisu. Tome svjedoči dugogodišnja saradnja sa renomiranim svjetskim kompanijama koje su lideri u kategorijama u okviru kojih posluju, od kojih bih posebno izdvojio Beiersdorf, Ferrero, Diageo, British American Tobacco, S.C. Johnson i GlaxoSmithKline. Svakako tu su i fabrike koje su u vlasništvu Delta Holdinga, Fun & Fit Company i Mioni. Veliki i uspješni brendovi zavise od uspješne distribucije, a DMD Delta već 2 decenije na tržištu na pravi način predstavlja proizvode iz svog portfolija sa ciljem da značajno poveća njihovu prodaju i obezbijedi njihovu dostupnost krajnjim potrošačima. Total univerzum maloprodajnih objekata u Crnoj Gori je 1800 objekata. DMD Delta u kontinuitetu radi sa 700 pravnih lica ili 1500 maloprodajnih objekata. Preostali dio pokrivamo u saradnji sa veleprodajama. Tako se može reći da DMD Delta pokriva 100% tržišta Crne Gore u distribuciji. Osnovu poslovanja ćerke firme Delta Transportni sistem predstavljaju kompletne logističke usluge gdje, pored obezbjeđivanja transportnih i skladišnih kapaciteta, pomažemo klijentima i u implementaciji najboljih tržišnih rješenja i odabiru troškovno najefikasnijeg modela. Delta Transportni sistem je kompanija specijalizovana za pružanje logističkih usluga. Od svog osnivanja u Crnoj Gori 2016. godine DTS kontinuirano unapređuje svoje poslovanje u domenu domaćeg i međunarodnog transporta kao i u sferi skladišnih logističkih procesa. Avio i brodskim linijama povezani smo sa čitavim svijetom, dok kada je u pitanju drumski transport, robu dostavljamo u preko 35 zemalja. Sve više kompanija prepoznaje izbor modela skladištenja kao faktor koji značajno determiniše ostvarenje ključnih ciljeva. Profesionalnim pružanjem usluga skladištenja našim klijentima smo obezbijedili višestruke benefite u vidu redukcije troškova poslovanja, veću tržišnu prisutnost kao i uvećanje profita. Deltin logistički centar posjeduje moderan magacinski prostor koji je u cjelini sertifikovan, osiguran i klimatizovan. Namijenjen je skladištenju robe široke potrošnje u ambijentalnom i u režimu hladnog lanca. Naš magacin je registrovan i za smještaj akcizne robe, kao i robe pod carinskim nadzorom tipa A i C. Deltina distribucija posjeduje sopstvenu licenciranu flotu vozila. Vozila su nove generacije, opremljena rashladnim uređajem i sistemom GPS. Dostavu robe našim klijentima po svim standardima, pravilima i procedurama vršimo u vremenu kraćem od 24 sata. Cijeli proces od trenutka identifikovanja potreba naših kupaca pa do trenutka dok roba ne završi u rukama zadovoljnih potrošača ispraćen je najmodernijim softverskim rješenjima koja omogućavaju praćenje sledljivosti robe u realnom vremenu. Koriste se sistemi koji omogućavaju automatizaciju postupaka i procedura u svakodnevnom poslovanju, pa je tako cijeli proces automatizovan kroz upotrebu Estech softvera za trebovanje robe, Business Intelligence sistema za izvještavanje i Warehouse Management Systems WMS rješenja za magacinsko poslovanje.
Sav dosadašnji trud i zalaganje zaposlenih u kompaniji u skladu su sa najvišim svjetskim standardima u oblastima za koje smo specijalizovani i čijom primjenom u svakom trenutku unapređujemo kvalitet usluga koje pružamo našim klijentima. O kvalitetu našeg poslovanja i usmjerenosti ka potrošačima govore ispunjeni ISO 9001, HACCP i IFS Logistics standardi u oblasti distribucije i logistike poslovanja. Posebno smo ponosni kao prvi i trenutno jedini na teritoriji Crne Gore koji su nosioci sertifikata za IFS Logistics sa najvišom ocenom uspješnosti. Iz godine u godinu težimo ka konstantnom unapređenju i poboljšanju organizacije u svakom aspektu poslovanja. Jedna od naših osnovnih vrijednosti je briga o ljudima. Angažujemo najbolje kadrove i pružamo im najbolje uslove za rad, što doprinosi izuzetno visokoj stopi zadovoljstva radom u kompaniji. Kada planiramo razvoj, uvijek na umu imamo snagu naših zaposlenih, jer oni su najvažnija komponenta našeg uspjeha. Ulaganjem u njihovo znanje, kroz brojne edukacije, kao i programe Mladi lideri, Deltina budućnost, Deltini eksperti, dajemo im šansu da se razvijaju kako bi u budućnosti bili spremni za veći izazov. Kao ključni faktor koji doprinosi očuvanju zdravog i produktivnog radnog okruženja, izdvaja se paket benefita koji pružamo našim zaposlenima, a koji se odnosi na zdravstvenu zaštitu i finansijsku sigurnost. Podatak da čak 30% zaposlenih radi u kompaniji više od 10 godina dokazuje nam da smo poslodavac za kojeg je privilegija raditi. DMD Delta je kompanija koja u potpunosti prepoznaje značaj i neophodnost društveno odgovornog ponašanja i nastoji da ukupnom etikom svog poslovanja ostvari poziciju poštovanog člana društvene zajednice kojoj pripada. Kompanija DMD Delta je za 20 godina izrasla u efikasan, stabilan i društveno odgovoran sistem. Ovaj status potvrđuju mnoga priznanja koja dobijamo. U okviru projekta 100 najvećih u Crnoj Gori koje obuhvata kompanije koje poštuju zakone i obaveze koje propisuje država Crna Gora, nalazimo se u samom vrhu. Dobitnici smo sertifikata Excellent SME od strane Privredne komore, što predstavlja potvrdu stabilnog kreditnog rejtinga, a on dalje obezbjeđuje sigurnost i povjerenje naših poslovnih partnera. Već 4. godinu uzastopno imaoci smo sertifikata poslovne izvrsnosti od strane Solvent ratinga, a ovaj sertifikat dobiju kompanije koje ispunjavaju najviše kriterije bonitetne izvrsnosti i nalaze se u samom vrhu privrednih društava u Crnoj Gori. Sem navedenih, postoje mnoge druge nagrade i priznanja koje potvrđuju koliko je kompanija odgovorna i kvalitetno vođena. Mi stalno pratimo trendove, trudimo se da budemo uvijek spremni za nove izazove, odnosno da budemo uvijek najbolji izbor kako kupaca, tako i principala. Distribucija vrijedna najboljih.